Na rijeci Crnojevića u nedelju 17. septembra u 18. sati počinje tradicionalna manifestacija Riječka noć. Šta su nam pripremili iz turističke organizacije Prijestolnica? Čućemo nastavku. Nikola Jablan je sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Da čujemo, dakle, šta ste nam pripremili i je li sve spremno za Riječku noć? Pa, spremno je. Tako je, za nekih par dana očekujemo, tačnije u nedjelju 17. septembra, nakon par godina pauze, Riječka noć, tako da očekujemo jedan dobar provod. Šta je sve na programu, šta ste pripremili? Podsjetite nas sve to nakon nekoliko godina, o kakvoj manifestaciji je riječ? Pa od 18 časova će krenuti besplatna degustacija ribe i vina. Već nakon toga od 19.30 očekujemo koncert de grupe koja je bila fenomenalna na proteklom Beer Festu u Cetinju, a od 21 čas nastupit će cetinska grupa svima nama poznata Perper. Da. I sad nam kažite, evo, koliko su vama važne ove manifestacije i koliko posjetilaca očekujete, koliko posjeta ste zabilježili tokom ove sezone? Kakvi su podaci turističke organizacije? Pa, Riječka noć je popularna manifestacija u Crnoj Gori, već je odaziv veoma dobar. Dobijamo svakodnevno upite vezano za program i tako dalje, tako da očekujemo da će da bude dobra posjećenost. Što se tiče generalno posjeta u Cetinju tokom ljetnje sezone, bilježimo rast u odnosu na prošlu godinu. Tačnije, na današnji dan je cirka 90.000 izletnika, odnosno turista, posjetilo Cetinje. Možemo da budemo zadovoljni sa tom brojkom. Očekujemo tokom septembra i oktobra mjeseca lijepe vremenske prilike, odnosno da posezona bude na jednom zadovoljujućem nivou, onako kako smo planirali, onako kako očekujemo. Inače, kako je generalno bilo u Cetinju svih ovih godina, Cetinje je jedna izletnička destinacija. Pokušavamo da kroz razne manifestacije tokom cijele godine upriličimo da Cetinje bude što više posjećeno. Tako da radimo na promociji Cetinje svakodnevno. Šta nas još očekuje u Prijestolnici nakon Riječke noći? Šta pripremate? Imate li još nešto da nam najavite? Pa izdvojio bih da tokom septembra smo napravili jedan program koji će upotpuniti ovaj preostali dio mjeseca, tačnije 22. septembra je Evropski dan mobilnosti, dan bez automobila. Tu ćemo da napravimo jednu manifestaciju za sve naše sugrađane, što znači da ćemo prevoznim sredstvima mimo automobila uhvatiti jedan krug kroz Cetinju i mislim da će to biti lijepo. 22. septembra Njeguška trpeza, tačnije na Njegušima, održat ćemo manifestaciju, dok će 27. septembra u saradnji sa Nacionalnom turističkom organizacijom biti obilježen Svjetski dan turizma, također na rijeci Crnojevića prema Obotskoj pećini, jedna pješačka staza koju smo markirali i sredili proteklih pola godine i nadamo se da će taj dan da bude ovako isto jedan lijepo obilježen manifestacije. Boga, dakle, program i tokom septembra. Za kraj još jednom da pozovemo gledalce, nedelja 17. u 18 časova, ili tako? Od 18 časova kreće besplatna degustacija ribe i vina, nakon toga koncert i tako da nas očekuje jedan dobar provod na Riječku Crnojevića. Hvala vam mnogo, Nikola, na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu i svi ste dobrodošli.